Poštovani gledaoci, na programu Radio Televizije Stara Pazova slede vesti. Vitalni značaj je stabilnost i mir u regionu, rekao je predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić posle sastanka sa diplomatskim korom. Naša politika će biti politika uzdržavanja, naglasio je premijer na konferenciji za novinare. Premijer je zahvalio stranim diplomatama što su se odazvali pozivu i istakao da Srbija smatra da je regionalna stabilnost prvi put ozbiljnije ugrožena. On je istakao da je procena vlade da se zbog takve situacije u narednom periodu ne može sa 100% sigurnosti očekivati politički i ekonomski prosperitet u regionu. U Ministarstvu poljoprivrede navode da je pre nekoliko dana usvojen novi pravilnik o kvalitetu žita, mlinskih i pekarskih proizvoda i testenine, koji će zameniti propis koji je na snazi još iz 1995. godine. Načelnik Republičke poljoprivredne inspekcije Nenad Vujović kaže Tanjugu da je cilj donošenja pravilnika da se omogući jedan bolje postavljeni sistem u pogledu bezbednosti i kvaliteta proizvoda. Kao najvažniju izmenu propisa Vujović navodi to što su jasnije određeni procenti koji moraju da budu poštovani kako bi neko svoj hleb nazvao ražanim, kukuruznim, heldinim, speltinim. Kako je kazao, cilj je bio da se prepoznaju standardi i odrednice koje će omogućiti da se ujednači pristup kvalitetu. Rezerve krvi su male u fazi takozvanog letnjeg deficita, upozoravaju iz Instituta za transfuziju krvi Srbije. Crveni krst Stara Pazova i Institut za transfuziju krvi iz Beograda organizuju sutra akciju dobrovoljnog davanja krvi u Staroj Pazovi. Građani će moći da daju krv ispred zgrade opštine u transfuziološkom autobusu od 8 do 14 časova. Dobrodošli su stari davaoci, ali i oni koji do sada nisu dali krv, poručuju iz Crvenog krsta u Staroj Pazovi. Sutra zbog elektromontažnih radova u Starim Banovcima od 9 do 11 časova bez električne energije ostaće potrošači u ulici Pevaz Milenka od trafostanice Veljka Vlahovića leva strana. Također u Starim Banovcima od 8.30 do 14.30 bez struje ostaje deo ulice Pere Čodanovića ka kraju od stubne trafostanice Pevaz Milenka. Bojački pudarski dani u Čvartanovcima, održani u subotu već 16. godinu za redom, okupili su brojne pudare, vinogradare, proizvođače vina i rakije, koji u tom delu Fruške gore obrađuju svoje zasade, vinove loze i voćnjake. Za najboljeg proizvođača voćne rakije i lozovoče proglašen je dr. Rada Inđić, koji ima ove godine i najbolje crveno vino, dok je po oceni komisije najbolje belo vino proizveo Milorad Milošević. Života Stefanović je vlasnik najuređenijeg vinograda, dok najlepša vikendica pripada Draganu Bugarinu. U programu su učestvovali učenici muzičke škole magistra Ljubinka Lazića, recitator Milan Dudić, dok su se sa svojim stihovima predstavili Vesna Vukmanović i Stefan Koreć, a premijerno sa majkom Biljanom Trmčić-Stefanović zapevala je Mila Stefanović. Dragana Ragastovac je za ovu priliku pripremila i izložbu posvećenu vinogradu i Sremu, a u okviru programa tradicionalno su učestvovali članovi Aerokluba Sremac i igran je šahovski turnir između Pudara i Šah kluba iz Vojke. Manifestacija je održana u vikendici Miodraga i Jelice Vujin, a generalni pokrovitelj bila je opština Stara Pazova. U trećem kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Dunava pobedili su u Starim Banovcima Radnički i Sremske Mitrovice sa 2-1. Omladinac iz Novih Banovaca savladao je Radnički u Šidu sa 2-0, a Radnički je u Novoj Pazovi protiv Radničkog iz Zrenjanina igrao 0-0. U trećem kolu Vojvođanske lige grupa Jug, Jedinstvo i Stare Pazove poraženo od Sloge u Erdeviku sa 1-0. Sremaz je u Vojki izgubio od Slavije iz Novog Sada sa 2-1, a Hajduk 1925 Podunavac pobedio je u Belegišu Mladost iz Bačkog Jarka sa 2-0. Jadran je u Golubincima u trećem kolu Sremske lige savladao 1. maj iz Rume sa 2-1. A teniserka iz Nove Pazove Mihajla Đaković nedavno se vratila sa turnira koji je odigran u nemačkom gradu Reningenu. Ona je na turniru prve kategorije za uzrast do 16 godina i pored povrede stigla do finala. U finalu je u dva seta od nje bila bolja Tamara Malešević, takođe iz Srbije. Već sutra Mihajla putuje na turnir u Pančevo, a zatim i u Novi Sad. Očekuju je i dva
ITF turnira u Lisabonu i u Barceloni, a pre 20 dana igrala je i za reprezentaciju Srbije na ekipnom prvenstvu, gde je odigrala dva meča u singlu i jedan u dublu. Mihaela ima jasno zacrtan cilj, a to je da uđe na završni Masters među 8 najboljih, trenutno se nalazi na 11. mestu. Sutra pretežno sunčano i toplo. Na severu se očekuje nešto više oblačnosti, a na severu Vojvodine biće uslova i za kratkotrajne pljuskove sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, sredinom dana i posle podne na udare povremeno i pojačan. Minimalna temperatura 16, maksimalna dnevna 34 stepena. I narednih dana biće pretežno sunčano i toplo. Toliko u ovom izdanju Vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno uz naš program.